Predsjednik Vučić je zahvalio ambasadoru Vancu na dobroj i plodonosnoj saradnji, kao i na tome što je svojim diplomatskim iskustvom i zalaganjem doprineo unapređenju odnosa Srbije i Italije. Srpski predsjednik je podsjetio na to da je tokom diplomatskog mandata ambasadora Manca ostvaren napredak u političkim i ekonomskim odnosima dveju zemalja. Ambasador Manco je rekao da mu je bila čast da predstavlja svoju zemlju u Srbiji i zahvalio na podršci koju su mu tokom rada u Beogradu pružili predsjednik Vučić i vlada Srbije. Italijanski ambasador je dodao da su on i njegova porodica bili toplo primljeni i da nose najlepše uspomene iz Beograda i naše zemlje. On je rekao da Italija snažno podržava evropski put Srbije i politiku regionalne stabilnosti koju vodi predsjednik Vučić, istakavši značaj pokrenutih regionalnih inicijativa. U razgovoru je konstatovano i da postoji zajednički interes za dalje intenziviranje saradnje u svim oblastima i izražena nada da će ekonomska saradnja, za koju postoje brojne mogućnosti, doživjeti dalji uspon. Predsjednik Vučić je poželeo ambasadoru Mancu mnogo uspeha na novoj dužnosti najvišeg diplomatskog predstavnika svoje zemlje u Republici Argentini. Sastanku je prisustvovao i otpravnik poslova ambasade Italije u Srbiji Sergio Monti.